Poštovani gledaoci, dobar dan, ovo je Federacija danas. U narednih sat vremena, između ostalog, možete gledati. U Beogradu uhapšen migrant koji je osumnjičen za ubistvo u sarajevskom naselju Otez. I danas reakcija na debakl koji su priredili Dodik i Čović pred Vijećem sigurnosti UN-a. U iščekivanju vakcina protiv COVID-19 nazire li se kraj pandemije? Briga za sukob interesa kolegice Milana Tegeltije ili trgovina uticajem? Pripadnici MUP-a Srbije uhapsili su migranta, državljanina Maroka, osumnjičenog da je učestvovao u ubistvu državljanina Bosne i Hercegovine u Sarajevu 17. novembra. Osumnjičen je lociran i uhapšen u Beogradu, a po nalogu Višeg javnog tužilaštva određeno mu je 48-satno zadržavanje zbog sumnje da je počinio to krivično djelo. Dodjeljivanje ključnih pozicija u pravosuđu kao nagrada, a ne zasluga, veliki je problem BH pravosuđa i očito prisutan kao praksa. Da li smo nakon potkivanja 1 dobili potkivanje 2? Naime, u javnosti se pojavio snimak u kojem navodno predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija, sada već bivšoj članici ove pravosudne institucije Milijani Buhi, obećava zaposlenje, odnosno imenovanje njene sestre Sanje Čegar za sudiju Osnovnog suda u Banjoj Luci. Tegeltija ove navode negira i tvrdi da je riječ o medijskoj konstrukciji. Kritike na račun pravosuđa očito nisu urodile plodom, jer se umjesto borbe protiv afera one nižu jedna za drugom, a u centru nove ponovo je prvi čovjek VSTV-a Milan Tegeltija. Sanju ćemo završiti. Taktiku prepustite meni, kaže u jednom trenutku Tegeltija. U nekom drugom sudu je to puno se lakše ulazi. Razmisli malo. Hoćeš sa tebe da ugroziš? Ne me razumiješ? Vidi jednu stvar, ako Sanja konkuriše za sud u Banjoj Luci, gdje je konkurencija ogromna, svi će znati da ona tvoja sestra, tako? I to će sasvim sigurno otići u medije. I šta je sada desno? Ti član savjeta, tražit će se da daš ostavku. I ne razumiješ kako to se bira tvoja sestra ovo ono. Ja ti govorim, brinem o tebi prije svega. Jeste razmišljalo, jeste ti uopće razmišljalo o tome? Pa kad jeste ga mandat nije problem, ali dok si u savjetu mi je problem. Ako prije toga čak i u prvom mandatu, ako se otvori negdje pozicija, tipa Hradeška, Preda, šta je košta da bude tamo godinu dana i da je kasnije vrava cijela. Inače, Milijana Buha bila je članica VSTV-a od oktobra 2016. godine i važi za jednu od najbližih Tegeltijinih saradnica, a tokom razgovora Milan Tegeltija potvrđuje da se čuo sa njenom sestrom Sanjom, trenutno stručnom saradnicom u Okružnom sudu u Banja Luci, te da će njeno imenovanje biti završeno. No sve ovo Milan Tegeltija negira. Tvrdi, riječ je o medijskim manipulacijama putem konstrukcija izvučenih iz konteksta, a putem medija oglasila se i Buha poručivši da je sa Tegeltijom razgovarala samo o sukobu interesa. Jedino što mogu da potvrdim jeste da je član VSTV-a Milijana sa mnom razgovarala o pitanju sukoba interesa u slučaju konkurisanja njene sestre prije jednu godinu ili dvije dana, što je sasvim normalno i ja sam joj odgovorio da bi u toj situaciji to predstavljalo sukob interesa. Kao što se može vidjeti, ponavljam, nakon godinu ili dvije od tih razgovora, Sanja Čegar je još uvijek stručni saradnik na Okružnom sudu Banja Luka, gdje je bila i kada su razgovori vođeni. Prema tome, u ovom slučaju je sve čisto kao suza. Zatražili smo i komentar Ureda za disciplinski postupak VSTV-a, iz kojeg do ovog trenutka povratnu informaciju nismo dobili. Simptomatično je bilo istinito ili ne da se brojne afere vežu upravo za rad članova VSTV-a. Imenovanja podobnih, a nesposobnih, ogroman je problem BH pravosuđa, na što je pažnju u svom godišnjem izvještaju skrenuo i OSC, koji je u suštini najviše i kritikovao upravo rad VSTV-a, podsjećajući i na aferu potkivanje, čiji je Tegeltija upravo bio glavni akter, a sve se završilo tako što je komisija VSTV-a utvrdila da on zbog toga što nije sudija ne može ni odgovarati. Sindrom nekažnjivosti, dakle, ostaje ključan problem BH pravosuđa. Ovaj snimak u konačnosti možda i najbolje demonstrira rečenica iz OSC-ovog izvještaja. Za karijerno i lično napredovanje u BH pravosuđu veze mogu biti od većeg uticaja nego rezultati.
Aktuelnu političku situaciju u nastavku komentarišemo sa političkim analitičarem i psihologom Srđanom Puhalom koji nas očekuje u našem banjalučkom studiju. Gospodine Puhalo, dobar dan. Evo, upravo nakon godišnjeg izvještaja OSCE-a u kojim je najviše kritikovan rad VSTV-a gdje su podsjetili na aferu potkivanje, dolazi i nova, opet akter, prvi čovjek BH pravosuđa. Kako ovo sve komentarišete i je li na pomolu afera potkivanje 2? Pa dok god to ne dođe, dok ne dobijemo epilog, teško je reći i nezahvalno, jer bojim se da kod nas je takva situacija da jednostavno afera stiže drugu aferu, treću, četvrtu, petu, ali da nikako da dođemo do nekog epiloga tih afera i treba biti nerealan pa reći da, to će se završiti ovako ili ovako. Mi živimo u Bosni i Hercegovini, znamo ko šta kontroliše u ovoj državi, koliko im je važno da kontrolišu i sudstvo i tužilaštvo i sve ostale institucije, tako da nisam siguran da ovo može doći do kraja, odnosno da možemo imati neki epilog na sudu, kakav on god on bio, ali bojim se da opet nećemo doći do suda. Evo kažete, gomilaju se afere za aferom, bez sudskih epiloga, nije bilo kazne ni nakon potkivanja 1, dakle brojne druge afere su prošle bez kažnjavanja aktera. Šta možemo sada očekivati, u stvari do kada će sindrom nekažnjivosti biti uopće prisutan u našem pravosuđu? To je vrlo nezahvalno prognozirati dok god u pravosuđe ne bude, ajde da kažem, toliko nezavisno da običan čovjek kaže da mi sad možemo očekivati njegov pošten i profesionalan rad. Teško je generalizovati i nezahvalno. Ja vjerujem da i u sudstvu i u tužilaštvu ima dosta kvalitetnih, dobrih, poštenih i vrijednih ljudi, ali ono što izostaje u svemu ovome to su rezultati. I to je ono što je u stvari najvažnija poruka. Možemo mi otvarati afere, možemo mi pričati o nekim stvarima koje nisu logične ili nisu po zakonu ili mislimo da je pogrešno, ali dogod to ne dobije epilog na sudu, to je poruka građanima da džaba, pa i medijima, pa i svim onim koji govore o takvim stvarima, džaba pričate, mi apsolutno kontrolišemo sve i dok ti ljudi koji kontrolišu, a to je mahom ljudi sa vlasti, džaba sve vi to radite, mi smo ti koji odlučujemo ko će završiti na sudu, ko će doći do suda, a onda vrlo često i kakve će biti presude. Dovoljno dugo živimo u Bosni i Hercegovini, u ovakvoj Bosni i Hercegovini, da je stvarno vrlo nezahvalno govoriti da li će i neće doći i dokad će sve ovo ovako trajati. Evidentno je da su građani nezadovoljni, to pokazuju neka istraživanja, evidentno je da o tome puno govori međunarodna zajednica, oni koji su zadovoljni su najčešće na vlasti i postavlja se pitanje zašto bi oni bilo šta mijenjali ako im ovakvo stanje odgovara. Da, evo u nastavku ćemo podsjetiti šta su lider SNSD-a i HDZ-a kao predstavnici naroda u našoj zemlji govorili pred Vijećem sigurnosti UN-a, pa ćemo i to prokomentarisati. Dakle, poziv Rusije je bio upućen i Bakiru Izetbegoviću, ali je on uz obrazloženje odbio učestvovati. Sadržaj i interpretacija govora Milorada Dodika i Dragana Čovića bili su usmjereni protiv visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, stranih sudija i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Gospodin Valentin Nisko, svemu što je rekao i danas, a i govori u prošlosti, mrzi Srbe i on je ili plaćen za to ili zaista ubijeđen da to tako treba da bude. U ime jednog naroda, bošnjačkog naroda, on isključivo govori u ime muslimana u Bosni. On ne govori u ime ljudi ovdje, on ne govori u ime Dejtonskog sporazuma. Ostavite tog monstruma koji nam pokušava ponovo nametati rješenja koja nisu u skladu sa Dejtonom. Slično razmišlja i Dodikov strateški partner Čović, koji Inskov izvještaj smatra površnim, jer, kako kaže, ne govori o izbornom zakonu, nametanju nelegitimnih predstavnika, nelegitimnom ciku i članu predsjedništva, te naziva Hrvate manjinom.
Insistiranje na ustavnom okviru Bosne i Hercegovine, koji se temelji na ravnopravnosti tri konstitutivna naroda, nije zagovaranje trećeg entiteta, što neki često neargumentirano i neutemeljeno imputiraju Hrvatima u BiH. Prečesto se legitimno insistiranje na pravu i ustavu proglašava nacionalističkim djelovanjem i treba prestati s takvim etiketiranjem. Njihove govore u čudu su posmatrali ambasadori zemalja članica UN-a. 25 godina nakon Daytona svjedoci smo velikih lobiranja od određenih nacionalističkih stranaka da se napuste dva Daytonska instrumenta. Jedan je visoki predstavnik i evropske sudije koje trebaju biti uklonjene iz Ustavnog suda BiH. Cilj koji stoji iza ovoga je da se uklone potencijalne prepreke koje kasnije mogu zaustaviti provedbu negativnih planova, uključujući osnivanje još jednog entiteta ili odcjepljenje. Bosni i Hercegovini je mjesto u Evropskoj zajednici i svako slabljenje njenih institucija vodi nazad, a ne naprijed, poručili su ambasadori zemalja članica UN-a. Gospodine Puhalo, evo, kako gledate na svojevrsnu diplomatsku blamažu, konstantne napade na visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, koji je direktnije, pa možemo reći nego ikada, najavio ozbiljniji odnos međunarodne zajednice prema funkcionisanju Bosni i Hercegovine u narednom periodu? Pa vidite, ako pogledate to iz vizure medija iz Banja Luke ili medija iz koje kontrolišu Hrvati, oni kažu ne, to nije bila blamaža, napokon je neko imao snage i volje da kaže ono što Srbi i Hrvati misle u Bosni i Hercegovini. S druge strane, mi u stvari ništa nismo novo čuli ni od Dodika, ni od Čovića, i barem što se tiče sadržaja. Što se tiče forme, mislim da tu imamo ozbiljan problem gdje je prije svega, čini mi se, Dodik zauzeo jedan vrlo pogrešan stav da čita lekcije ljudima, svim ostalima, pritom se otvoreno obračunavao sa visokim predstavnikom. Prosto to nije diplomatski način ponašanja. Možda to jeste... Kako ga je nazivao, da je monstrum i ne znam nija još kakve riječi izgovarao? To jeste njegov vokabular, ali prosto moramo imati na umu da tako se ne razgovara u diplomatiji. I mislim da je tu strašan autogol zabio Milorad Dodik. Ono što je meni također važno je da se sad ostavlja otvoreno pitanje kome će svi ti ljudi koji su učestvovali na toj konferenciji povjerovati, odnosno da li je riječ visokog predstavnika ili recimo ljudi koji šalju izvještaje iz ambasada ili zemalja koje su recimo članovi PIK-a, da li će se njihovo pikati ili Dodikovo i Čovićevo. Bojim se da čak mislim da je ovo promašena bila potpuno konferencija iz prostog razloga što se nije govorilo argumentima, što se nije govorilo o rješavanju problema, o načinu rješavanja problema. Mislim da je ovo jedna od mnogih simultanki, prije svega Milorada Dodika, kojem on već godinama ponavlja jedne te iste stvari, i Čovića koji to, ajde kažem, negdje iz prikrajka podržava, ali ne baš tako otvoreno, ne baš tako sirovo kao podrška Miloradu Dodiku. Evo, htjela bih da prokomentarišete kratko samo današnju posjetu ruskog ambasadora Banjo Luci. Predsjednica RS-a Željka Cvijanović izjavila je da je obraćanje Dodika bila prilika da se kaže, citiramo, istina u kakvim neprilikama se RS nalazi u Bosni i Hercegovini. Pa, pazite, koliko ja znam, mislim da znam, Republika Srpska redovno šalje izvještaje u New York na izvještaje visokog predstavnika. Tako da svi ovi ljudi, čini mi se, koji su učestvovali u ovoj konferenciji, mogli su doći ili imali su priliku da dođu do tih izvještaja. Ostaje otvoreno pitanje da li je, koliko to uopšte ima uticaja i ajde kažem čiju težinu veću ima imaju ti izvještaji, ali ono što je tu veoma važno, nekako mi se čini da je ovdje Milorad Dodik opet se više obraćao ljudima u Republici Srpskoj da kod njih pokupi poene, nego samoj
međunarodnoj zajednici. Još uvijek može pokupiti političke poene kod građana Republike Srpske? Pa čujte, on... Održavanje u Banja Luci i pobjedu Draška Stanivukovića. Da, ali ne smijemo zanemariti i pobjedu u 42 opštine u Republici Srpskoj plus 3 opštine u Federaciji BiH. Znači, ja ne bi tako lako otpisivao SNSD i Milorada Dodika, iz prostog razloga što je ovo što se desilo u Banja Luci na lokalnim izborima može da bude jedan, ajde kažem, jak šamar SNSD-u i Miloradu Dodiku, ali nisam siguran da je to u velikoj mjeri uzdrmalo i njega i partiju. Da. Čak mislim da je ovo, da će oni ovo SNSD iskoristiti da se još bolje i još žešće pripreme i za sljedeće izbore koje parlamentarne, a i za 4 godine, znači i za lokalne izbore. Recite. Gospodine Puhalo, isteklo nam je vrijeme. Ja vam se moram zahvaliti što ste govorili za federaciju danas. Hvala vama. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovane su 924 oboljele osobe od koronavirusa, 51 je preminula. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 1665 uzoraka, od kojih su 443 pozitivne na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji, prijavljeno je 27 novih smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 1024 uzorka, a virus korona potvrđen je kod 423 osobe, prijavljen je 21 smrtni ishod. U Brčko distriktu od 98 testiranih na koronavirus, 58 je pozitivnih, a 3 osobe su preminule. Koliko će nam trebati vakcina protiv COVID-19 i kakav je kapacitet zdravstvenih ustanova za skladištenje i čuvanje vakcina? Pojavom informacije da je Bosna i Hercegovina naručila više od 1 000 000 doza vakcina protiv koronavirusa, što bi trebalo pokriti tek 20% cjelokupnog stanovništva, postavlja se pitanje da li zdravstvene ustanove imaju kapacitete za čuvanje i skladištenje vakcine. Nadležni trebaju osigurati hladni lanac koji podržava izuzetno niske temperature koje će trebati vakcina, neovisno od kojeg proizvođača bude izabrana. Obzirom da su vakcine imunobiološki proizvodi, oni doista moraju biti u jednom posebnom režimu, režimu čuvanja, distribucije i svega toga, što podrazumijeva instrukcije proizvođača koje ćemo svakako dobiti. Iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine kažu da je u završnoj fazi odabir kompanije koja će izvršiti usluge skladištenja i transporta vakcina u BiH. Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine potvrdilo je spremnost Bosne i Hercegovine da se u portofolio COVAX inicijative uvrste između ostalih i Pfizerova, ali i vakcina Moderna. Vodeći računa o izuzetno zahtjevnom temperaturnom režimu Pfizerove vakcine, Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine održat će sastanak sa nadležnim institucijama koji se odnosi na potrebu pravilnog ulaska, skladištenja i transporta vakcine u Bosni i Hercegovini. Otvoreno je pitanje da li izabrati vakcinu sa većim postotkom efikasnosti koja zahtjeva kompleksnije skladištenje ili ipak odabrati onu vakcinu za koju naša država već ima uslove skladištenja, ali koja ima manji postotak efikasnosti. Ova oksfordska vakcina, britanska, koja ima učinkovitost preko 70%, ona traži potpuno normalne uslove i distribucije i skladištenja i mislim da, gledajući naše uslove u zdravstvenim ustanovama u kojim sam ja radio preko 40 godina, da bi nam ona i svijetu cijelom najbolje odgovarala. Ako bi se mi odlučili za Pfizerovu vakcinu ili modernu vakcinu, a nemamo te frižidere od minus 70 stepeni, te bi vakcine bile jako teško distribuirati, skladište bile bi praktično uništene. Za razvoj sigurne vakcine trebaju godine. Kao i cijeli svijet, i Bosna i Hercegovina će morati odlučiti koju vakcinu nabaviti, kao i da li će vakcinisanje biti dobrovoljno. A mi ćemo o vakcinama i u nastavku emisije. S nama je na Skype vezi profesor dr. Damir Marjanović, profesor genetičkog inženjerstva i biotehnologije. Dobar vam dan, dobrodošli u emisiju. Dobro večer vam i vašim gledateljima.
Evo vidjeli smo gospodine Marijanoviću, u Hrvatskoj uvode nove mjere koje će na snazi biti do Božića. Sada trebamo li mi očekivati veći broj zaraženih s obzirom na protekle izbore ili će pak pandemija bi mogla da se počne smirivati? Pazite, nitko ozbiljan neće odgovoriti na to pitanje sada. Previše je komplicirano sve to na neki način napraviti neku predikciju samo na osnovu nekih par ulaznih podataka. Ono što je za očekivati jeste da ovi brojevi koji su sada na nekome na snazi, ako smijem tako reći, ostanu upravo takvi kakvi jesu u ovome zimskome periodu. A mnogi epidemiolozi, ja sam imao priliku da razgovaram sa kolegama kojima je to uža struka, govore da na neki način ne očekuju sada neke pretjerano visoke dnevne skokove, ali ne očekuju trenutno da će se nešto drastično poboljšati, da će brojevi na neki način naglo pasti. Vi sami znate da svaka aktivnost koju sprovedete, koju primijenite u datome momentu, ne možete da vidite njene rezultate odmah, nego za nekih 10-15 dana. Tako da mislim da mi smo zakasnili sa mnogim mjerama, mislim da nismo bili pretjerano efikasni u mnogim stvarima, nismo ljeto iskoristili da se pripremimo za sve te stvari, prvenstveno da pripremimo zdravstveni sistem, ali sada što je tu? Tu smo gdje smo, bez neke pretjerane panike, trebamo se pridržavati onoga što znamo i čekati da znanost koja je sad završila svoje bude konačno primijenjena upravo putem ovih vakcina. Neki stručnjaci tvrde da pandemija jenjava i da nema potrebe za vakcinama. Šta vi mislite? Evo, da li će pronalazak vakcine značiti kraj pandemije ili možemo očekivati da i ovaj virus na neki način sam nestane kao što je to bilo sa virusima SARS, MERS i tako dalje? A nemojte porediti te viruse, su bili na nivou epidemije, lokalne epidemije, ovo je ipak pandemija. Virusi mogu sami od sebe nestati, samo je pitanje koliko će žrtava za sobom da ostave. Nisam siguran da sam čuo ozbiljnije stručnjake koji su rekli da sada pandemija jenjava i da će sama od sebe proći. Mnogo ozbiljniji stručnjaci i oni ljudi koji mnogo znaju o svemu tome sugeriraju da otprilike početak primjene vakcine neće normalno biti kraj pandemije, ali će biti početak kraja pandemije. Normalno vi trebate određeni vremenski period da tretirate, ako smijem tako reći, da vakcinišete veću populaciju, u stvari veću brojnota populacije. Negdje svi ozbiljniji ljudi kažu da će se ozbiljniji efekti ove vakcine vidjeti negdje u drugoj polovini sljedeće godine. Sve u ovisnosti kada će i koliko će količine vakcina biti dostupni i koliko će biti širom svijeta dostupne. Nadam se da i svi se nadaju da taj sistem vakcinacije i dostupnosti vakcine neće ovisiti prvenstveno o financijskim mogućnostima, ekonomskoj snazi neke države, nego da će se i političari slabijih, manjih država poput ove naše malo više potruditi i obezbijediti onima koji biraju svake 4 godine na izborima da uživaju sva prava koje ostali stanovnici planete Zemlje. Gospodin Marijanović, evo čujemo u posljednje vrijeme se dakle mnogo priča o tim vakcinama, kako će biti dostupne veoma brzo za širu upotrebu. Znamo da je za razvoj sigurne vakcine da su potrebne zaista godine. Koliko je uopće sigurnost vakcine? Evo šta su pokazala ta dosadašnja istraživanja kada su u pitanju i ova Moderna i Oxfordska, BioNTech, Pfizer? Gledajte, znanost je odradila veliki dio cijele priče. Moramo priznati da do sada prema nekim analizama koje su do sada sprovođene na vakcinama, da bi bili u potpunosti sigurni u efikasnost vakcine i eventualno odsustvo nekih efekata, između ostaloga da vidite na koji način će se, ako smijem reći tako, primiti u populaciji, treba mnogo više godina i analiza. Mislim da su dosadašnje sve vakcine jednostavno bile razvijane po nekoliko godina, 4-5 godina najmanje, neke i duže. Vi imate neke vakcine koje su sada na tržištu, koje postoje već neki 30-40 godina, a i dalje njihova efikasnost je negdje 70-80%. Ovi preliminarni podaci su izuzetno obećavajući. I mislim da je svijet i znanstvena zajednica i cjelokupna javnost prihvatili su određenu vrstu, neću reći rizika, nego nepoznanice vezano za trajanje vakcine, vezano za koliko jedna doza ili koliko jedno vakcinisanje će vam pružati. Zašto? Prihvatili su zato što jednostavno takve su urgentne situacije. Urgentne situacije morate da tražite urgentna rješenja. Ono što je zanimljivo u cijeloj priči,
prvi put su nekako u plan stavljene neke druge vakcine drugoga tipa koje ne idu po principu umrtljenih virusa ili modificiranih virusa, nego se zasnivaju recimo upravo na ovoj informacionoj RNK tehnologiji. I otprilike već se nameće veoma zanimljivo da su preliminarna istraživanja pokazale efikasnost takvih vakcina oko 95%, ovih standardnih negdje oko 70%, ali kao što ste već u prilogu prije toga imali priliku da čujete, svaki napredak donosi određene izazove. Sad određene izazove više nisu na nivou vakcine, nego na nivou distribucije te vakcine onako kako treba. Moram da vam kažem da priča o frižiderima minus 70, minus 80 i o suhom ledu nije nikakva svemirska priča. Svi oni koji se bave ovim poslom, koji rade u laboratorijama, znaju da je to sastavni dio laboratorijskih opreme i sastavni dio transporta laboratorijskih kemikalija, što samo pokazuje koliko je neka država logistički spremna da tako nešto uradi. Mene samo zaplašio ovaj naš mali koncept u kojem mi, nažalost, jednostavno često improviziramo neke stvari, a ne pripremamo se za to. Svi oni koji su na neki način znali da se razvijaju te vakcine, već prije par mjeseci su mogle da urade sve to i da na tržištu vrlo jednostavno u roku mjesec, mjesec i po dana uspostave sve ono što je neophodno za distribuciju jedne takve hemikalije kakva jeste vakcina ova. Da, činjenica je da mi još nismo spremni za transport te vakcine. Kratko za kraj, molim vas, dakle, trebaju li vakcine biti dobrovoljne i po vama ko bi to sve trebao da se vakciniše? I ovo pitanje je za vas, vaša struka, da li biste se, odnosno hoćete li se vi vakcinisati? Da vam nešto kažem. Prva stvar, treba da se vakcinišu primarno one rizične skupine. Tu govorimo o biološkim rizičnim skupinama i onim profesionalnim rizičnim skupinama. I konkretan odgovor, da bi se ja vakcinisao kada bi mi trebalo, ali trenutno imam jako visok nivo antitijela, nažalost, i mislim da bi moje vakcinisanje bila bespotrebna potrošnja vakcine koja me nekome može pomoći. Ali definitivno onoga momenta kada moj nivo antitijela bude nizak, kada ne budem pripremljen za na neki način borbu protiv ovoga virusa, definitivno ću se vakcinisati, kao što sam se vakcinisao, kao i svi većina naših građana za mnoge druge bolesti. Teorije zavere ostavite sa strane, znanost radi svoj posao i opet je odradila svoj posao u poprilično teškim uvjetima i definitivno ne trebamo da uđemo u period u kojem ne vjerujemo znanosti. Ne trebamo vjerovati političarima koji zloupotrebljavaju znanost, a znanost je tu da pomogne svima nama. Gospodine Marijanoviću, hvala vam što ste govorili za Federaciju danas. Hvala vama. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija će sutra u Doboju sa entitetskim premijerima te gradonačelnikom Brčko distrikta održati dugo očekivani sastanak o zajedničkim mjerama u borbi protiv pandemije koronavirusa. O ekonomiji i mjerama i u nastavku Federacije danas ostanite s nama, evo što donosimo. Zašto smo jedina zemlja u Europi koja nema jedinstvene mjere za borbu protiv pandemije? Kako oporaviti BH ekonomiju? Kada ćemo dobiti krizne štabove za spas privrede? Grafički prikaz, gost i uključenja Tuzle i Bihaća. Avioni ne lete, aerodromi u krizi. Vlada Federacije milion maraka dala Tuzlanskom aerodromu. Donosimo i priču o danima zajma Muzaferije, velikani koje ne smijemo zaboraviti. Bosna i Hercegovina je jedina zemlja u Europi koja na nivou države nema jedinstvene mjere za ublažavanje posljedica ekonomske krize. Istovremeno ima različite mjere po entitetima, odnosno kantonima. Nemamo ekspertne krizne štabove na svim nivoima koji bi koordinirali aktivnosti. Presjek mjera koje smo imali tokom pandemije po entitetima i kantonima donosi kolegica Tamara Trgovčević. Tamara, evo svi su nekako saglasni da je podrška ekonomiji došla poprilično kasno, a ti nam donosiš pregled kako je zapravo sve to izgledalo. Upravo tako, Ena, dobar dan Ena tebi i gledaocima. Nije da nije bilo ekonomskih mjera, ali ne možemo reći da su one bile dovoljne. Najveći korak u federaciji bio je korona zakon koji je usvojen u parlamentu. Važio je samo dva mjeseca dok je na snazi bilo vanredno stanje. Težio je gotovo milijardu maraka sa dva garancijska fonda od po pola milijarde. Tim zakonom je samo 19% bilo planirano za pomoć domaćim privrednicima, što je u novcu nešto više od 90 miliona maraka. Zakon je definisao da Vlada Federacije pomaže onima koji su imali pad veći od 20% u odnosu na prethodnu godinu, kao i da su preduzeća koja su doživjela pad poslovanja oslobođena plaćanja akontacije poreza na dobit i dohodak. Parlament Federacije je 23. aprila usvojio i zakon o ublažavanju negativnih ekonomskih posljedica. Tim zakonom je između ostalog propisano subvencionisanje doprinosa za obavezna osiguranja.
Prema podacima Poreske uprave Federacije, za 58.212 poreskih obveznika na ime subvencije po osnovu doprinosa za april, maj i jun uplaćeno je oko 89,8 miliona maraka. Imali ste priliku da vidite kako to izgleda po mjesecima. Kada je prvi korona zakon prestao da važi, nije donesen novi, nego je Vlada Federacije donijela set mjera, novi paket ekonomske pomoći koji će finansirati iz vlastitog budžeta. Federalni premijer je ovu ekonomsku pomoć najavio već 5. oktobra. Paket je težak 100 miliona maraka. Nova financijska injekcija bit će ubrizgana u 4 privredne grane. I to 30 miliona za turizam, 30 za industriju, 10 za poljoprivredu, 20 za promet i komunikacije i 10 miliona bit će podijeljeno kliničkim centrima. Da vidimo kako je to izgledalo u Republici Srpskoj. Vlada Republike Srpske je postepeno donosila mjere. Tako su iz Fonda solidarnosti isplatili doprinose za mart radnicima firmi koje su zbog pandemije koronavirusa prestale da rade. Privredni subjekti koji su imali poteškoće u poslovanju dobili su mogućnost odgode plaćanja poreskih obaveza, a moguć je bio i tromjesečni moratorijum na kredite za fizička i pravna lica koji su uputili zahtjev Investiciono-razvojnoj banci. Kada mjere pretvorimo u novac, od marta do polovine septembra Vlada Republike Srpske isplatila je 166 miliona maraka iz kompenzacionog fonda za pomoć privredi i zdravstvu. 166 miliona maraka, rekao je to jasno premijer Višković. Ipak, podataka o tome kojim privrednim subjektima i koliko novca tačno je uplaćeno, nema. Na zvaničnoj web stranici Vlade Republike Srpske mogu se naći samo informacije o uredbama Republičkog štaba za vanredne situacije te uputstva za privrednike kako da zatraže finansijsku pomoć, kao i lista institucija koje su dobrovoljno uplatile novac za pomoć privredi i u kom iznosu. Za razliku od Republike Srpske, liste privrednika i ostalih koji su dobili pomoć države u federaciji jasno su istaknute na sajtu njihove poreske uprave. Slična situacija je i u distriktu Brčko, čija je vlada na vidno mjesto postavila sve informacije u vezi sa sanacijom štete u privredi. Ipak, na zvaničnoj stranici Poreske uprave Republike Srpske takvih podataka nema. Bitno je još istaći da u federaciji postoji garantni fond koji bi trebalo da da garanciju realnom sektoru prilikom apliciranja za kredite kod komercijalnih banaka. Istovremeno, u Republici Srpskoj postoje 3 takva fonda i ukupne su vrijednosti oko 500 miliona evra. Ono u čemu smo ipak jedinstveni na državnom nivou jeste MMF-ov kredit. 23. aprila na račun Centralne banke doznačen je kredit MMF-a težak 333 miliona evra. Raspodjela novčanih sredstava dogovorena je na način da 61,5% pripadne federaciji, 37,5% Republici Srpskoj i 1% Brčko distriktu. Evo kako je ta podjela vrijedna 200 miliona maraka izgledala po kantonima. Kao što vidimo, Tamara, na ovoj grafici najviše sredstava, odnosno pomoći, dobio je Tuzlanski kanton, a najmanje Bosansko-Podrinski kanton Goražde. Činjenica je da je mnogo ljudi u našoj zemlji zbog i tokom pandemije ostalo bez posla. Ti si to pripremila u ciframa. Evo šta brojke kažu. Brojke ENA kažu da na nivou Bosne i Hercegovine je bez posla ostalo 25.647 osoba. Pogledajmo kako je to izgledalo u januaru ove godine. Tada smo imali 844.608 zaposlenih na nivou Bosne i Hercegovine, dok je u septembru broj zaposlenih pao na 833.862. Najviše su osjetili radnici u ugostiteljstvu i hotelijerstvu, prate ih trgovine, te prerađivačka industrija. Zaposleni u obrazovanju, u ekonomskom smislu, nisu osjetili posljedice pandemije. Ali posljedice pandemije su svakako osjetili đaci, ali o tome na nekom drugom prilikom. Brojke u svakom slučaju nisu optimistične. Nažalost, Tamara, hvala ti za ovaj iscrpan izvještaj. A mi ćemo i u nastavku o ekonomiji, mjerama i koliko su one utjecale na poslodavce, ali i radnike. Gost federacije danas je Salem Ekmešić, član Upravnog odbora Udruženja poslodavaca Srednjobosanskog kantona i potpredsjednik Skupštine Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i vama i našim gledalcima.
Gospodine Ekmešiću, evo vi dolazite iz realnog sektora, iz Busovače. Koliko je teško u stvari raditi u uvjetima pandemije i ekonomske krize, a uglavnom bez ikakve podrške za proizvodnju, ali i izvoz? Pazite, situacija je vrlo složena. Nikad nije bilo teže i nikad nismo se mi poslodavci osjećali usamljeni kao ovaj put. Sa viših nivoa vlasti, kako sa nivoa državne, kako federalnog nivoa i kantonalnog nivoa, ja vam mogu reći da smo ostavljeni sami. Tačno je to da nadležni organi ubrizgavaju tamo ugroženim firmama, u stvari, ja bih uvijek to kažem, kao socijalnu pomoć daju da ljudi prežive. A ne stvara se ambijent da razvijemo privredu i da se održimo. Kad uzmemo prema tom obzirom eto, da smo se dogovorili da odgovori budu kraći, tako ću ostati ovako uskraćen za mnoga objašnjenja, ali mogu vam reći da kriza tek dolazi. Dakle, nismo ni imali pravovremene ni kratkoročne, a kamoli srednjoročne mjere. Evo i rekli ste da su ljudi, odnosno poslodavci, prepušteni sami sebi. Kako prema vama evo živjeti ovaj realni sektor? Pazite, tu nema posebne filozofije. Ja vam mogu reći da su poslodavci u vrlo teškoj situaciji. Mi smo u prvoj fazi pokušali maksimalno da obezvidimo, da ne otpuštamo ljude preko mjere. Zatim smo nakon prvog udara izvršili povrat uposlenika, a veliki broj firmi tražio je mogućnost da zadrži potpuno radnu snagu. Međutim, mora se reći da je kriza u svijetu. Proizvodnja opada. Cijene iz uvoza se dižu, a traži se od nas da spuštamo cijene gotovih proizvoda. Prema tome, radnike i poslodavce očekuje vrlo težak period za naredni godinu, dvije, kako mi imamo procjene, kako naše, tako i iz svijeta. Znamo da je evo struka uglavnom protiv zaduženja koja bi išla u potrošnju. Kako gledate evo na novo zaduženje kod MMF-a u iznosu od 750 miliona eura, a poznato je evo da ni ranije zaduženje od 333 miliona eura nije raspoređeno u potpunosti jer reforme nisu ni provedene. Ranije smo ostali bez dijela kredita. Kako sada odgovoriti na novo zaduženje? Pravo da vam kažem, ja sam iznenađen sa mnogim prijedlozima i nekim odlukama koje donose nadležni organi i čak i neki analitičari koji to predlažu. U stvari ide se samo, nude se mjere u tom dijelu da se mogu dignuti krediti pod određenim uslovima, što smo većina firmi imale i ranije te uslove. Međutim, ne stvara se ambijent da mi počinjemo da radimo. Date, kočnice za naš razvoj nisu podignute. Primjer radi, mi imamo, evo sad, neophodno je svi da obezbedimo sredstva za dezinfekciju, imamo posebno zahtjeva iz inostranstva, međutim, naša država ne može da obezbedi nama uslove da učestvujemo u tom. Vjerovali ili ne? Ja sam jutros imao zahtjev iz Ljubljane. Klinički centar raspisao tender gdje na osnovu kvaliteta i ono što mi nudimo bez problema bi prošli, ali mi ne možemo dobiti registraciju jednog elementa koji učestvuje u tom proizvodu na nivou Evropske unije, jer naši u parlamentu se ne mogu dogovoriti oko akciza za etilni alkohol. Prema tome, država gubi, ljudi gube, ne znam ko dobija. Vi kažete da kriza tek dolazi. Šta je ono što očekuje i poslodavce i radnike? Pa pazite, nemate vi mjere o rasterećenju privrede. Vi znate da smo govorili da imamo 3400 parafiskalnih nameta, da ćemo ići u te elemente. Evo u mom kantonu je komisija radila na tom dijelu i onda, kako sam čuo nezvanično, neko je blokirao rad te komisije da se to ne dira. A evo iz prakse vam mogu reći primjera radi. Mi smo u jednoj opštini, mogu reći koja je, ali to izbjegavamo da imenujemo, dozvole za ulazak dostavnih vozila u grad plaćali 300 maraka po vozilu, a sada je to u posljednja dva mjeseca dignuto na 600 maraka. To je to što se kaže. Idemo u rasterećenje privrede, a svaki dan se diže. S druge strane, mene iznenađuje da mi nema uopšte posjeta od strane ljudi koji su u vlasti, koji kreiraju postojeće zakone, da vide šta su problemi. Ljudi su ti odsutni. Pazite, ja znam iz svog vlastnog iskustva. Ja sam 5 godina... Jeste li imali kakvu priliku razgovarati s njima i reći im svoje probleme? Ne.
Naprotiv, mi u ranijem periodu prije pandemije i u samom početku se putem komore federalne, putem ove komore na nivou države, uspjevali smo nešto. U posljednje vrijeme mi smo imali samo razgovor sa gospodinom Stašom Košarcem u Maglaju, nešto baš oko ove problema, oko akciza za sredstva za dezinfekciju, i to je bilo sve. Činjenica je da dok svi snose na neki način teret krize, javna uprava uglavnom ne smanjuje svoje troškove. Kako do reformi i hoće li ponovo posljedice snositi građani? Ma, najsiromašniji će najviše složiti. Nemamo mi kontakta s njima, ni to oni imaju s nama kontakta. Oni ne žele kontakta. Pa samo primjera radi. Šta su oni donosili? Kada je nastupila kriza, onda su oni ograničili rad tih organa. A mi smo iz, kao stanovništvo i poslodavci, morali smo iste poslove te obaviti. I šta smo? Čekali smo, pravili smo veće gužve zbog toga što su nam ostavili manje vremena za obavljanje jedne te istih poslova. Dakle, oni ne vladaju situaciju. Pa i krizni štab mnoge mjere je pogrešno donio. Pa moj vozač je kažnjen zato što je bio iza kuće i na suncu. A dobio je, ranije bio propis kad se radi iz inostranstva, da mora biti u kući. Znači, nije bio u kući, bio je iza kuće da bude na suncu, kažnjen je 200 maraka. Da, evo još jedna tema. Dakle, u Federaciji postoji garantni fond koji treba davati garancije prilikom apliciranja za kredite kod Razvojne banke. Znaju li se pravila prema kojima taj fond funkcioniše? Raspisan su uslovi. Međutim, ponovo ističem problem, obzirom da nadležni organi nisu u dovoljnom kontaktu sa privredom. Možda su sa nekom privredom koja je ovdje u okolišu, ali s nama iz udaljenijih krajeva nisu, tako da se to opet svodi na raspodilu kredita, a ne stvara se ambijent da mi radimo. Ja vam mogu reći, mi možemo vrlo brzo pokrenuti privredu kad bi otkočili ono što nam koči, gdje ne bi bio oštećen budžet, ali jednostavno nemamo koordinacije, ili ako na određen način izvršimo pritisak na određene organe, onda nam oni kažu nije to u našoj nadležnosti. Na primjer, naša vlada i naš premijer kaže za pojedine stvari mi nismo za to ovlašteni. A tiče se života ljudi i građana u ovoj federaciji. Prema tome, i ono zašto nismo ovlašteni kao federacija, imamo naše predstavnike, imamo put da se izborimo za te promjene. Da. Međutim, njima je prioritet izbori i funkcije da dobiju ono što njima treba. Evo, i dalje se čekaju reformska rješenja, rasterećenje realnog sektora, kao što je i smanjenje doprinosa, ukidanje parafiskalnih nameta i pojednostavljenje registracije i poslovanja firmi. Ma, pazite, mi, kako je ova vlada došla, mi o tom raspravljamo. Pa to ima, već je to dolazilo negdje 4-5 godina na tu temu pričam, uvijek je jedno te isto. Tako da ja nemam nekih posebnih, nisam posebni optimista od tog. Ja predlažem višim organima, funkcionerima, kao što je ranije nekad bilo, da dođu u realni sektor, sagledaju probleme i poduzimaju mjere. Nikakva posebna nauka ne treba da mi krene. Da. Pa prema nekim analizama 20% stanovništva koje ranije nije uopšte razmišljalo o iseljavanju danas o tome razmišlja iz Bosne i Hercegovine. Realno je to. Samo da ne bude više. Ja znam da su mnogi mladi ljudi, ne znam kako bi razgovarali s njim. Pa ja sam bio u toj poziciji, imao sam šansu da odem. Međutim, tada se razvio odnos prema jednoj domovini. Međutim, sad kad razmislim iskreno, nisam siguran da sam napravio pametan potez. Tako i ove mlade. Ja pokušavam da pravim novi program da bi zaposlio žensku radnu snagu na taj način da bi one, a ako zaposlimo žensku radnu snagu, vjerovatno i njihovi muževi ne bi imali potrebe da idu vani da poboljšaju svoj status. Treba nam država tu da pomogne. Ne tražimo nikakve dače, nikakve posebne uslove, ni da njih opštetimo, samo da ono prevaziđemo ono što nas koči. Pa vi pogledajte danas, 4-5 kilometara su kolone na granice. Znate koliko to košta ovu državu? Ja tvrdim stotine miliona. Gospodin Zajev kaže, gdje se razgovara o minu Schengenu, da te zemlje košta 3 milijarde eura godišnje. Taj luksus. To možemo riješiti bez problema.
Gospodine Kmešiću, ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vrijeme i bili gost Federacije danas. Hvala i vama i bilo bi dobro da se češće vidimo mi i da mi kažemo svoje mišljenje iz privrede. Sigurno možemo doprinijeti da nam svima bude bolje. Trudimo se ugostiti zaista mnogo ljudi iz ovog sektora. Hvala vam još jednom. A naši reporteri iz Tuzle i Bihaća provjerili su kako su opstali hoteli u Unsko-Sanskom kantonu, odnosno kako je iskorišten grant Vlade Federacije za podršku aerodromu u Tuzli. Mi ćemo prvo do Bihaća i kolegice Enese Hrustanović. Enesa, većina hotela imala je pad prometa i pored toga što im nije zabranjen rad, 70% je smanjen promet u hotelima. Ena, ugostitelji traže pravo da rade i da žive od svog rada, a pitaju se kako su uopće opstali jer su svo vrijeme morali plaćati dadžbine, a podrške nije bilo. Trgovine, ugostitelji i hotelijeri nisu radili prosječno 2 mjeseca. Većina ih je ipak preživjela. Počneš razmišljati o troškovima, počneš voditi brigu da imaš što manje troškova. Nadam se da će i druge kolege tipa moje firme preživjeti, ali se bojim da manji obrti neće preživjeti ovo, jer iskreno ja da imam samo jedan kafić i da doživim drugo zatvaranje, vjerojatno ne bi preživio. Međutim, sljedeće zatvaranje, kako na ovom području, tako i cijeloj državi, bi bilo apsolutno fatalno i to privreda ove države ne bi mogla izdržati. I privreda Unsko-Sanskog kantona trpi velike posljedice zbog korone. Industrija, izvoz i zaposlenost su u padu za 7%, a sve su prilike da će do kraja godine biti i do 10%. Ovo je firma koja je tokom prvog lockdowna povećala građevinske radove i proizvodnju metalnih konstrukcija i nije prestajala rad. Ipak i oni bilježe pad prometa i kažu da za novi lockdown ni oni ne bi bili spremni. Svakako će doprinijeti tome da ostvarimo možda neki manjak na kraju godine ili da budemo u minusu, jer s početka godine vidjeli smo da su ti rezultati bili drastični, čak možda i do 30% i neki procenat, preko 30%. Poduzeća je spašavala uglavnom šira lepeza poslovanja. Ova grupacija tokom korone smanjila je broj zaposlenih. 2 su hotela zatvorili, a u onima koji još rade promet je opao za oko 70%. Sa tolikim padom prometa mislim da nema firme koja može izdržati ovakav način rada i mislim da tu nema zadovoljstva ni među radnicima, a ni među firmama. Moj hotel u centru plaća struje između 3 i 5 hiljada maraka mjesečno. I to plaćamo bilo korona ne bila jer objekat mora raditi. Struka smatra da su poticaji koji su dodjeljivani bili premaleni i nisu blažili posljedice korona režima. Ubrizgano u privredu nekih 2,5 miliona maraka. To je dobra suma, međutim smatram da je nedovoljna, a to smatraju i svi privrednici Unsko-Sanskog kantona. Privrednici traže smanjenje nameta kako bi oni mogli povećati plaće i zadržati radnike. Iz Bihaća za danas toliko. Doviđenja. Enesa, hvala za uključenje. Doviđenja. A kao što smo i najavili, u nastavku idemo do Tuzle. Kolegice Mirele Čanović. Mirela, bila si danas na Tuzlanskom aerodromu. Evo, šta si zatekla? Jesu li uspjeli sačuvati radna mjesta u ovom preduzeću? Pa, Ena, Međunarodni aerodrom Tuzla trenutno broji 187 radnika i dobra vijest je da tokom pandemije nije bilo otpuštanja. No ipak slika koju smo zatekli tamo bila je prilično neobična. Iako su svi uposlenici bili na svojim radnim mjestima, mi nismo zatekli niti jednog putnika. Pogledajte što smo još zabilježili. Ovo su slike sa Međunarodnog aerodroma u Tuzli prije pandemije. 40 letova sedmično za 15 stranih destinacija. Danas je situacija potpuno drugačija. Avioni četvrtkom uopće ne lete. Sedmično na ovaj aerodrom sleti tek nekih 7 do 8 aviona koji lete na 7 destinacija u svijetu. Ova 2 aviona praktično su parkirane i letit će samo ukoliko se za to ukaže potreba. S obzirom na to da se odvija tek oko 40% ranijeg saobraćaja, iako su uveli štednju, bilježe značajne minuse u poslovanju. Kada se tome još doda manjak od oko 1 milion maraka za 2,5 mjeseca, koliko je zbog epidemiološke situacije aerodrom bio zatvoren, jasno je da stanje u preduzeću nije dobro.
imamo izuzetan rizik po pitanju našeg strateškog partnera na Lonskom aerodromu, koji u praksi zavisi zaista od jedne aviokompanije. Dakle, financijski rezultati te aviokompanije u kontekstu šireg evropskog tržišta će determinisati odnos sa Tuzlanskim aerodromom. U ovom trenutku malo toga zavisi od menadžmenta aerodroma, malo toga zavisi od naših gradskih kantonalnih vlasti, a više u stvari od vlade Federacije Bosne i Hercegovine. A vlada Federacije s ciljem da pomogne domaćem aviosaobraćaju prije nekoliko dana za 4 aerodroma iz budžeta izdvojila 6 miliona maraka. Tuzlanski će dobiti 1 milion. Ovaj 1 milion maraka je nama infuzija da možemo naravno 3-4 mjeseca pokriti fiksne troškove i održati likvidnost aerodroma, odnosno na neki način i očuvati radna mjesta. 200.000 ćemo iskoristiti u kapitalno ulaganje za dio projekata koji su već djelimično urađeni i koje moramo da završi da bi mogli ići sa nekim planiranjima. A planirali su za nekoliko dana početak gradnje davno najavljenog aerodromskog atrija, za što je novac već ranije osiguran, a izradili su i obimnu 7-godišnju strategiju razvoja aviosaobraćaja. Dozu optimizma donosi i strateški partner najavom novog reda letenja, koji bi trebao važiti od 13. decembra i podrazumijeva sedmično 22 leta na 8 destinacija. A prema izvještaju OSCE-a koji je ukazao na katastrofalno stanje u pravosuđu, Tuzlanski kanton je najuspješniji u procesuiranju korupcije. Predstavnici ovih pravosudnih institucija smatraju da je od izuzetnog značaja monitoring OSCE-a koji, kako kažu, ukazuje na stvarne probleme i otkriva šta treba mijenjati da bi pravosuđe bilo efikasnije. Prema analizi, tužilaštvo Tuzlanskog kantona je najefikasnije, a u prethodne 3 godine kantonalno tužilaštvo u Tuzli je jedino tužilaštvo sa uspješnom stopom osuđujućih presuda u predmetima visoke i korupcije srednjeg nivoa. Kantonalno tužilaštvo sud u Tuzli koje je pokrenulo postupke i podiglo optužnice koje su potvrđene i protiv ministara, znači visoko rangiranih osoba u Tuzlanskom kantonu, tako da i u ovom izvještaju se spominje kao primjer. Među najuspješnijim sudovima su kantonalni i općinski sud u Tuzli, koji predstavlja primjer komparativno efikasnog upravljanja teškim predmetima. Početkom ove godine krivično odjeljenje ovog suda je uključeno jedan projekat USAID-a koji se upravo odnosi na korupciju, i odnosno borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala, i realno je očekivati da ćemo u tom polju postići bolje rezultate. Na nama je zaista da kad je u pitanju rad na predmetima korupcije, damo maksimum od sebe. Procesuiranje korupcije, u koju su najčešće umiješani pojedini političari i politički moćnici, mora biti prioritetno. Treba reagovati mnogo brže kako bi se poslala poruka javnosti da takva ponašanja neće proći nekažnjeno, odnosno da će biti brzo sankcionirana. Rad na predmetima korupcije i donošenje odluka u tim predmetima, pogotovo u fazi suđenja, građanima vraća povjerenje u pravosudni sistem, da ipak je pravda dostižna. Percepcija je građana da se ovdje zakon primjenjuje na siromašne, one koji nemaju političke pozadine, a da oni koji imaju političku pozadinu će uvijek dobro proći. Stoga je, tvrde, veoma značajna analiza OSCE-a. Eno, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenja. Hvala našoj tuzlanskoj ekipi. Mirela, doviđenja. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila informaciju federalnog parlamenta o zabrani gradnje malih hidroelektrana i deklaraciju o zaštiti rijeka u Federaciji. Učinili su to 6 mjeseci nakon što je parlament Federacije dao vladi rok da predloži izmjene u zakonodavstvu koje će omogućiti da zabrana bude provedena u praksi. Resorno ministarstvo je potez parlamenta kao i vlade ranije pozdravilo, ali su i upozorili da saglasnosti daju niži nivoj vlasti. Istovremeno, kamenovana je kuća predsjednice mjesne zajednice Kruščica Tahire Tibold, jedne od hrabrih žena koje su branile rijeke u svojim lokalnim zajednicama, što su oštro osudili iz Koalicije za zaštitu rijeka Bosne i Hercegovine. Stolac je grad koji je podijeljen. To se odnosi i na zdravstveni sistem, pa tako u ovom gradu imaju 2 doma zdravlja. Ovih dana obnovljen je dom zdravlja u kojem se pretežno liječe Bošnjaci. Nisu ga obnovile vladajuće strukture, nego je to učinjeno donacijama.
22 godine uposlenici Doma zdravlja Uzinovići radili su u izuzetno lošim uvjetima u jednom skromnom privatnom objektu. Nakon niza aktivnosti posljednjih godina, konačno su uspjeli na zadovoljstvo svih, a ponajviše pacijenata, useliti u nove prostorije. Danas smo uspjeli postaviti čvrste temelje da pružamo kvalitetniju zdravstvenu uslugu, a i da kažem samo proširenje asortimana, da kažem djelovanja prema samim pacijentima da bi što bolju uslugu u građanima Stoca obezbijedili. Ovo je veliki jedan uspjeh, znači veliki napredak, znači kako smo preselili znači u nove prostorije, znači komfornije raditi, posao se znači bolje obavlja, brže, znači komfornije za pacijente. Svjesni su toga i sami građani Stoca, točnije 2000 stalnih korisnika ovoga doma zdravlja. No dolaze i drugi s obzirom na to da je izgradnjom novog objekta proširena usluga specijalističko-konsultativne djelatnosti. Puno će značiti jer nismo imali, bili smo evo 22 godine u privatnoj kući. Ovo je stvarno kec na desetku. Nema šta da kažem, ovo je baza primjer. Milijun maraka izdvojeno je za infrastrukturne radove i medicinsku opremu. Financijska sredstva su osigurana zahvaljujući Republici Turskoj te Turskoj vojnoj misiji u BiH, ali i brojnim donacijama iz naše zemlje i inozemstva. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini upravi civilne zaštite Zeničko-Dobojskog kantona uručila je opremu za zdravstveni sektor u vrijednosti 100.000 maraka. Oprema će dobro doći, a od početka pandemije u ovaj kanton stigla je medicinska pomoć putem UNDP-a vrijedna 7 miliona eura. Učenici srednjih škola iz Goražda odlučili su pomoći zdravstvenim radnicima koji se posljednjih dana suočavaju sa nedostatkom opreme. Na časovima praktične nastave izradili su određeni broj maski od platna, ali i plastičnih vizira koji su danas uručeni ljekarima i medicinskom osoblju Doma zdravlja i kantonalne bolnice u Goraždu. Ovo je razred srednje stručne škole u kojoj učenici poput Samira Ajanovića koji se osposobljavaju za zvanje krojača šiju maske. U početku je bilo malo teže, ali sad ide lakše i bolje, brže. Šivenje je lakše, ali krojenje je malo teže. Osim običnih maski, učenici ove škole koji se osposobljavaju za plastičare izradili su i vizire za bolnice koji su danas uručeni zdravstvenim radnicima. Ovo je već drugi put, znači u martu smo imali prvu donaciju od srednje škole. Zaista je fino što je prepoznalo i menadžment srednjih škola kao i učenici da je potreba u zdravstvenim ustanovama velika za vizirima. Viziri su dio zaštitne opreme koji se svakodnevno koriste i koriste i svi uposlenici koji rade sa pacijentima svaki dan pa se tako brzo troše i brzo se mijenjaju. I tako da su potrebe svakako kao i za ostalom svom zaštitnom opremom velike. Akcija učenika ove škole svakako puno znači ne samo zdravstvenim radnicima, već i njima samima, jer na taj način razvijaju osjećaj za društvenu odgovornost koju su evo pokazali na najbolji mogući način. Umjetnost je oduvijek bila poziv na aktivizam i subverzivno djelovanje, podsjetnik na ljepšu stranu svijeta čak i u vrijeme pandemije. Zato je jučer na Dan državnosti naše zemlje u Visokom otvorena tradicionalna kulturna manifestacija Dan izajma Muzaferije. Prije 17 godina pokrenulo ju je udruženje Ars Tragovi u čast velikana BH i jugoslovenske kinematografije. U skladu s njegovom autentičnom bosanskom duhovnošću, publici je najprije predstavljena izložba jednog od naših prvih akademski obrazovanih slikara Lazara Drljače. Da je Bog bio namislio Bio je zajim Muzaferija profesor njemačkog i francuskog jezika, a možda i nehtijući postao filmska legenda, nezamjenjiva na prostoru bivše Jugoslavije, osobito u sugestivnoj karakterizaciji likova iz naroda, gdje svako kuje svoju sreću i živi vlastiti dever. Odužiti se svom slavnom sugrađaninu želi Visočani, manifestacijom koja od zaborava čuva najveće vrednote bosansko-hercegovačke tradicije i kulture. Nakon što su umrli Dragan Jovičić, koji je glumio u Aji Karmela na prvoj manifestaciji Dani zajma Muzaferije i nakon što je umro Mustafa Nadarević, koji je prije 3 godine stajao na ovom mjestu i govorio o zajmu, čini mi se da je tek došlo do izražaja značaj toga da mi nismo zaboravili svog zajma i da vjerujemo da neki drugi neće zaboraviti ni Dragana ni Mustafu.
Programski kvalitet ovogodišnje manifestacije suvereno potvrđuju raskošna ulja i akvareli Lazara Drljače, umjetnika koji je početkom 20. stoljeća iz Bosanskog Novog došao u Sarajevo na školovanje, a kasnije nakon Bečke likovne akademije u Parizu i Rimu živio najbolje dane evropske avangarde. Ostao je vjeran suptilnom štihu našeg planinskog krajolika, nazivajući sam sebe posljednjim Bogumilom Bosne. Doživljaj njegov pejzaža i Bosne je ovdje najbolje vidljiv. Iskren, neukrotiv, samosvojan. Ne da se općoj letargiji današnjeg društva ni teatarski zanesenjak Jesenko Muzaferija, sin Zaima Muzaferije. Režijom svoje vrsne političke farse Noć bogova nastavlja je manet znamenitog oca, koji je Visočki Total teatar osnovao još 1954. On je prije svega bio naš otac, a onda i učitelj. Učitelj u svemu što je on volio, pa je tu ljubav prenio i na nas. Odgojiti neke nove generacije da baštine tradiciju velikana i umjetnošću osvajaju vlastita polja slobode. To je benefit manifestacije koja ne govori direktno o danu državnosti, ali pokazuje kako se gradi i živi budućnost Bosne i Hercegovine. Prelazi li Amerika iz ere trumpizma u vrijeme bajdenizma? Davne i teške 1993. godine novoizabrani američki predsjednik Joe Biden posjetio je ratno opkoljeno Sarajevo. O susretu s Bidenom u srušenom oslobođenju svjedoči tadašnji glavni urednik, novinar i diplomata Kemal Kurspahić. Zašto su Bugari uložili veto Sjevernoj Makedoniji, koji je pobjedio u Nagorno-Karabahu i kako je Madrid stavio pod kontrolu pandemiju COVID-19? Sve ovo saznajte odmah poslije Federacije danas u novom vanjsko-političkom magazinu Federalne televizije Svijet. I za kraj još pogledajte kako nas vrijeme očekuje u naredna tri dana. Sutra će preovladavati pretežno sunčano vrijeme u Hercegovini, na zapadu i jugozapadu Bosne i na planinama. Prije podne u centralnim i istočnim područjima magla po kotlinama, u drugom dijelu dana sunčano. Na sjeveru zemlje dugotrajna magla i niska oblačnost. Jutarnja temperatura od minus 2 do 5, na jugu do 7, a dnevna od 7 do 13, na jugu zemlje do 15 stepeni. U subotu na sjeveru zemlje dugotrajna magla i niska oblačnost. U ostalim područjima sunčano prije podne, a u drugoj polovini dana postepeno na oblačenje sa juga. U nedjelju umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne sa slabom kišom u južnim i jugozapadnim područjima. Tokom dana kiša se očekuje i u ostalim dijelovima, na planinama sa susnježicom i snijegom. Toliko u ovom izdanju Federacije danas. Hvala što ste nas gledali i doviđenja.